Novi apsurd BH pravosuđa, i to ne prvi u sudskom procesu protiv Duška Jevića i Mendeljeva Đurića zbog ratnog zločina. Odlukom suda BH upućeni su na izdržavanje zatvorske kazne u kazneno-popravni zavod u Foči. Problem je međutim što je odluka napisana tek prije 10 dana, a Đurić i Jević u Foči kaznu izdržavaju još od 2013. godine. Kada odlučuju sudije poput Mire Smajlović, onda Srbi kaznu izdržavaju i bez presude. Pravosnažna Mendeljevu Đuriću i Dušku Jeviću izrečena je 3. marta ove godine. Uputni akt za izdržavanje kazne sa potpisom sutkinje Smajlović ispisan je 10. aprila. No uputni akt, umjesto na adrese njihovih domova, Đuriću i Jeviću isporučen je u KPZ Foča. Na osnovu pravosnažne drugostepene presude suda BiH u trajanju od 20 godina upućujete se na izdržavanje kazne zatvora u kazneno-popravni zavod zatvorenog tipa u Foči. A oni kaznu izdržavaju još od 2013. godine. Tada im presudila upravo Smajlovićeva i njene kolege iz sudskog vijeća. Prekršili su konvencije o ljudskim pravima i presudili nezakonito. Njihove greške 3 godine kasnije ispravio i usnuli Ustavni sud BiH. Presudu je poništio, no Jević i Đurić ostali su u zatvoru. Ako je sada dobio uputni akt, logično se postavlja pitanje, pa po kom uputnom aktu je on do sada u zatvoru? I po kom uputnom aktu i po kom pravnom osnovu on izdržava kaznu zatvora do ovog trenutka? Opet je naravno odlučivala grešna sutkinja Smajlović. Isto kako je prilikom izricanja prve presude zaboravila na baš tada aktualnu odluku Suda za ljudska prava u Strasburu u predmetu Maktouf i Damjanović, tako je nakon poništene presude zaboravila da o istoj službeno obavijesti upravu KPZ Foča. Sve dok je ovaj upni akt, upni nalog na snazi, lice mora izdržavati kaznu zatvora u ustanovi. Mi kad dobijemo taj poništenje tog starog koji je na snazi, znači i onda možemo pustiti lice koje je na izdržavanju kazne zatvora iz ove ustanove. Greške zaboravne sutkinje mjesto će pronaći u još jednoj apelaciji Ustavnom sudu BiH. Mjesta će biti najavljio advokat Stojanović i za dužinu zatvorske kazne izrečene u ponovljenoj presudi. Jer prema KZ SFRJ zatvor od 2 decenije alternativa je za smrtnu kaznu, a smrtna kazna odavno je ukinuta. Pitanja za apelaciju ima još. Da li je maksimalna zatvorska kazna prema KZ SFRJ 15 ili 20 godina? Da li postoji individualizacija krivične odgovornosti. Individualizacija krivične odgovornosti i sankcija jedno je od osnovnih pravnih načela, no i ono je često predmet zaborava u BiH pravosuđu. Jer kako drugačije objasniti nakaradnu sarajevsku pravosudnu praksu prema kojoj su sve poništene zatvorske kazne duže od 20 godina, a bilo ih je najmanje 13, linearno promijenjene u 2-decenijske.